Na Međunarodni dan borbe protiv korupcije stručnjaci opominju, jake institucije su preduslov da se odgovorni za korupciju otkriju i kazne, a da oni koji ukazuju na nepravilnosti zaštite. U Srbiji je svake godine oko 347.000 javnih službenika korumpirano. Međutim, zbog primanja i davanja mita, godišnje se podnese samo 220 krivičnih prijava. Podaci su Transparency Internationala. Direktorka Agencije za borbu protiv korupcije Katarina Dakić istakla je da ima napretka u borbi protiv nje, a da je korupcija, prema dobijenim predstavkama građana, najviše zastupljena u oblasti prosvete, rada i zapošljavanja, zbog nepotizma i nenamenskog trošenja sredstava. Visoki računi za grejanje naveli su je da istraži poslovanje Niške toplane. Čedoslava Ristić, poreska inspektorka u penziji, uz mnogo truda i vremena ukazala je javnosti na nezakonite radnje u tom preduzeću. Podržale su je malobrojne institucije i brojni sugrađani. Mnogi imaju svoju decu zaposlenu u preduzećima i onda oni zovu i kažu: mi smo uz vas svim srcem, ali shvatite da mi ne smemo da se pojavimo. Ne možda budete ponosni na borbu ako ona nema efekta. Borba tek predstoji. Iskustva portala Pištaljka pokazuju da su građani efikasniji od tužilaštva, policije ili revizora u otkrivanju zloupotreba. Nekoliko stotina uzbunjivača godišnje prijavi korupciju tom portalu koji im pomaže da prevaziđu moguće posljedice svoje hrabrosti. To može biti otkaz, može biti neka vrsta proganjanja, čak i pretnje porodici, na primjer. Srbija nije izuzetak. Međutim, Srbija ima, po mišljenju stručnjaka svetskih, najbolji zakon za zaštitu uzbunjivača u ovom trenutku u svetu. I na nama je da taj zakon primenimo u praksi. Građani se bore protiv korupcije po savesti, Agencije za borbu protiv korupcije po zakonu. Istina, sa nedovoljnim kapacitetima. 90 zaposlenih trebalo bi da kontroliše 29.000 funkcionera. Novi nacrt zakona o agenciji daće im šira ovlašćenja. Poslovne banke bi imale obavezu da nam dostavljaju sve podatke o vrsti, broju računa, prometu, stanju na računima, i to ne samo za funkcionere, nego i za sva povezana lica. Također, proširuje se i krug povezanih lica za koje bi funkcioner imao obavezu da nam dostavi podatke u izveštaju imovini i prihodima. Agencija je ove godine podnela 11 krivičnih prijava protiv javnih funkcionera, a postupci su u toku. Međutim, ne ohrabruje činjenica da je za 6 godina aktivnog rada samo 7 funkcionera osuđeno, i to uslovno. Ukoliko za sve mora da se pita politički vrh, za svaki korak u radu tužilaštva, ministra, opštine ili neke druge institucije, onda mi nemamo sistem i onda možda ćemo imati neke rezultate ako postoji politička volja u datom trenutku, ali nećemo imati nikakvu garanciju da će se stvari odvijati kako zakon kaže i ako politička volja izostane. Prošle godine Srbija je po indeksu percepcije korupcije bila na 71. mestu od 168 zemalja. Kakvi su rezultati za 2016. znaće se u januaru.